Moje ime je Slađana Anđelković i članica sam udruženja Etno kuća Pavličević iz Kormana, okolina Aleksinca. U današnjoj emisiji gledat ćete šta je najbolje za srpsko seosko domaćinstvo, a to je udruživanje i zajednički rad. Javna rasprava o nacrtu zakona o uređenju tržišta poljoprivrednih proizvoda trajeće do 25. februara. Ministarstvo poljoprivrede poziva predstavnike organizacija, poslovnih udruženja, privrednih subjekata i stručnu javnost da učestvuje. Kako se navodi u saopštenju resornog ministarstva, primedbe, sugestije i predlozi mogu se dostaviti putem elektronske pošte na adresu javna.rasprava@minpolje.gov.rs ili na Nemanjinu broj 22-26, Beograd. Posle javne rasprave Ministarstvo poljoprivrede će analizirati sve primedbe i izveštaj na kraju objaviti na zvaničnoj internet stranici na portalu e-uprava. Proizvođači svinjskog mesa u Srbiji zatražili su od Ministarstva poljoprivrede dodatne subvencije po grlu od 2000 dinara, rekao je predsednik Asocijacije stočara Srema i Mačve Zoran Erić. On je za Betu rekao da su sada subvencije po grlu 1000 dinara, a da dodatne subvencije treba ograničiti do 1000 komada po jednom vlasniku. Cene svinjskog mesa su prema njegovim rečima zbog pandemije i nekontrolisanog uvoza pale, a hrana poskupela, pa su gubici više od 20% u odnosu na uložen novac. Među zahtevima su i da se pojača kontrola zdravstvene ispravnosti uvezenog mesa na granici i smanji porez na dodatu vrednost na stočnu hranu na 10%. U seriji važnih sastanaka na temu promocije ideje socijalnog zadrugarstva u Srbiji, predsjednik Udruženja za lokalni razvoj Kamenica Dejan Mitić se susreo u Novom Sadu sa agroekonomskim analitičarem Branislavom Gulanom. U veoma sadržanoj razmeni predloga i ideja zajednički je naglašen značaj koji socijalne zadruge mogu imati za nedovoljno razvijena područja. Dogovoren je i nastavak susreta i saradnje koje će se bazirati na međusobnoj razmeni iskustava kao i moguće zajedničke inicijative i akcije u budućnosti. Proizvođač peglane kobasice Ninoslav Stojadinović iz Pirota pozvan je među 17 proizvođača iz sveta da predstavi svoj proizvod radi potencijalnog uvoza u Tursku. Potencijalni plasman na tržištu Turske organizuje Udruženje proizvođača proizvoda od mesa iz Izmira, Manise i Turgutlua pod pokroviteljstvom Direkcije za hranu i kontrolu Ministarstva poljoprivrede i šumarstva Turske. Iz Srbije je poziv dobio samo ovogodišnji pobednik sajma pirotske peglane kobasice Ninoslav Stojadinović i potvrdio učešće na prezentaciji, a uzorak svog proizvoda poslaće u Tursku 15. februara. Agencija za licenciranje stečajnih upravnika raspisala je četvrtu prodaju dela nepokretne imovine DP Poljoprivreda javnim nadmetanjem. Nepokretnu imovinu poljoprivrede, koja je predmet prodaje, čine njive, ukupne površine 4526 kvadratnih metara i poljoprivredno i šumsko zemljište, uglavnom livade, njive i pašnjaci, treći i četvrte klase, na 91.012 kvadrata u Belanovcu. Početna cena je 1.387.106 dinara, a javno nadmetanje zakazano je za 10. martu 11 sati u prostorijama Agencije za licenciranje stečajnih upravnika. Poslednja dva nadmetanja za prodaju nepokretne imovine poljoprivrede održana su prošle godine, kada je deo objekta i zemljišta dobio novog vlasnika. Kako do lakšeg angažovanja sezonskih radnika u poljoprivredi? Otkada je u Srbiji uveden elektronski sistem za pojednostavljenu prijavu sezonskih radnika, broj legalno angažovanih sezonaca u poljoprivredi porastao je više od 10 puta. Od 3.500 u 2018. do čak 42.000 tokom 2019. i 2020. godine. Na ovaj način poslodavcima je omogućeno da svoje radnike prijave tačno za one dane tokom kojih su bili angažovani, preko računara ili mobilnog telefona, i to samo na jedan klik, dok su radnici stekli pravo na penzijsko i osiguranje za slučaj povrede na radu, bilo da rade jedan dan ili ceo mesec uz zadržavanje prava na socijalna davanja.
Tako elektronski sistem smanjio troškove poslodavaca za trećinu, vreme prijave radnika sa 5 sati na 5 minuta i rad na crno za 37%, a povećao ukupne budžetske prihode za 4 miliona evra. Saznajte više na www.sezonskiradnici.gov.rs. U Pirotu je održan sastanak gradonačelnika Vladana Vasića sa pomoćnikom ministra za poljoprivredu, šumarstvo i vodoprivredu Aleksandrom Bogićevićem, načelnicom Pirotskog upravnog okruga Draganom Tončić i predstavnicima Poljoprivredne stručne i savjetodavne službe. Gradonačelnik Vasić istakao je da grad Pirot izdvaja velika sredstva za poljoprivredu, a da što je saradnja sa institucijama bolja, veća je i dobrobit poljoprivrednih gazdinstava na terenu. Da, meni je zadovoljstvo što još jednom mogu da pozdravim pomoćnika ministra poljoprivrede sa njegovim timom i sa timom iz Poljoprivredne stručne službe Pirot smo imali jedan konkretan razgovor, ja sam vrlo zadovoljan. Još jednom smo istakli dobar primer Pirota kao grada koji dosta izdvaja sredstva za razvoj poljoprivrede, ali naročito i poboljšanje saradnje sa Poljoprivrednom stručnom službom i sa Ministarstvom poljoprivrede. Što je saradnja bolja ovih institucija, to je veća dobrobit poljoprivrednih gazdinstava na terenu, to je valjda svima jasno, i tako ćemo nastaviti u narednom periodu. Problem koji muči poljoprivredne proizvođače je situacija s afričkom kugom svinja, te je to bila jedna od tema o kojoj je razgovarano na sastanku. Ono što je vrlo konkretno, što će vjerojatno i pomoćnik reći, istakli smo problem koji muči naše poljoprivredne proizvođače, pre svega zbog čuvanja svinja na teritoriji mesnih zajednica gde je zabrana još uvijek prisutna zbog afričke kuge. I dogovorili smo se da se obratimo republičkim inspektorima, da oni izađu na teren i nadam se utvrde pozitivne činjenice da je opasnost prošla. Tako da se nadam da ćemo s pomoć ministarstva, još jednom se ograđujem da inspektori treba da izađu na teren, za nekih 7 do 10 dana dobiti mišljenje da li ćemo skinuti tu zabranu. Ja se nadam da hoćemo, to je stvar koja muči dosta u ovom trenutku poljoprivredne proizvođače. O ostalim merama smo naravno informisali pomoćnika šta radimo, šta su novine, kao što je novina za razvoj seoskog turizma koje ćemo ove godine sa 3 miliona podržati. To je novina koja će, nadam se, izazvati dosta interesovanja ljudi koji se bave seoskim turizmom i naravno usmerit ćemo mnoge ljude da uz pomoć poljoprivredne stručne službe koriste novce i iz drugih izvora, ne samo lokalnih, jer smo čuli da sa teritorije Pirotskog okruga ima relativno malo zahteva ka državnim subvencijama, tu će se pojaviti i subvencije Svetske banke, tako da kao što mi radimo iz gradskog budžeta, želimo da koristimo sredstva i Republike i preko graničnih fondova, tako otprilike pozivamo i poljoprivredne gazdinstva da koriste fondove ne samo lokalne, nego i republičke i druge, ali preko poljoprivredne službe ćemo im pomoći da popune aplikacije, da dođu do informacije i da dođu do tih sredstava. Agencija za poslovni konsulting Krunet je konsultantska firma koja pruža konsultantske usluge i stručnu pomoć poljoprivrednim gazdinstvima, mikro, malim i srednjim preduzećima kako bi ojačali svoje kapacitete i pomogli im u daljem razvoju. Firma se bavi i IPART projektima i poljoprivrednicima pruža svu potrebnu pomoć oko konkurisanja i dobijanja subvencija. U Srbiji je IPART program aktualan od 2017. godine, tačnije od decembra 2017. kada je raspisan prvi javni poziv namenjen za mehanizaciju, a kasnije i javni poziv namenjen za traktore. Od tada pa do sada je prošlo više od 3 godine i ukupno je raspisano 9 javnih poziva. Od toga 5 javna poziva se tiču mere 1, odnosno IPARD mere 1, koji je namenjen za kupovinu mehanizacije, kupovinu opreme namenjen za hladnjače, za stočarstvo, mlekarstvo itd. Pored toga, 3 javna poziva su do sada raspisana za meru 3, namenjen za preradu i marketing poljoprivrednih proizvoda, i jedan javni poziv koji je završen 30. oktobra prošle godine za meru 7, namenjen za turizam.
Saša Petrović, direktor firme Krunet, kaže da je do sada podneto 1437 zahteva za ostvarivanje prava na subvencije i donacije za meru 1 i 3. Ukupno je do sada podneto 1437 zahteva za ostvarivanje prava na subvencije i donacije, s tim što mera 7 nije obuhvaćena ovim podacima, dakle za meru 1 i za meru 3. Procent udeo u rezultatima javnih poziva su sledeći. 86% podnetih zahteva je za IPARD meru 1. Dakle, ukupno 1235 zahteva je podneto za meru 1, a 14% podnetih zahteva je za IPARD meru 3, odnosno 202 zahteva. Ono što je interesantno, od ukupnih zahteva 25% je udeo žena u podnetim zahtevima, a 43% je udeo mladih u podnetim zahtevima. Mladi se smatraju lica mlađe od 40 godina. Ukupan budžet javnih raspisanih poziva za meru 137 je 130 miliona evra, a od toga je do sada odobreno 35 miliona evra. Isplaćeno 10 miliona evra, tačnije, odobreno je 186 zahteva, kaže Petrović. Ono što mi nudimo klijentima jeste, pored konsultinga, izrada biznis plana, dakle izrada poslovnog plana i konsulting priprema firme od samog početka, od prvog kontakta telefonom ili preporuka, mi firmu vodimo kroz IPARD da ona bude spremna da se prilagodi uslovima koje IPARD zahteva. Pored toga, prikupljanje su sve potrebne dokumentacije koje je potrebna za sam javni poziv o kome se radi, da li je u pitanju mera 1, 3 ili 7. Nakon toga izrada poslovnog plana, konkurisanje, dobijanje rešenja i nakon toga praćenja, što je vrlo bitno, treba napomenuti, praćenja celog projekta do isplate. Pošto podnošenje zahteva za dobijanje sredstava je tek početak u dobijanju sredstava IPARD. Nakon toga imamo dobijanje rešenje, nakon toga imamo investiciju, realizaciju investicije, da li u pitanju izgradnja nekog objekta, hladnjače ili turističkog nekog objekta. Nakon te izgradnje imamo prihvatanje te investicije od strane IPARD fonda, odnosno da se oceni da li ona u skladu sa projektom realizovana. Obilazak inspekcije koje kontrolišu samu investiciju, i nakon toga podnošenja zahteva za odobravanje, odnosno isplatu samog projekta. Direktor Kruneta Saša Petrović kaže da je za južni deo Srbije najzanimljivija mera 3, koja se odnosi na preradu voća, povrća, mleka i mesa, ali da agencija najviše zahteva dobija za meru 7, koja se tiče ruralnog turizma. Znamo da je jug Srbije voćarski deo, povrtarski deo, tako da mislim da tu ima najviše potencijala ovaj deo Srbije, s tim što ipak ono što nedostaje ovom delu Srbije jeste, da se ljudima što više približe fondovi, da im se objasni, znači neka edukacija u smislu obaveštavanja ljudi kad će biti raspisan konkurs. I ono što je najbitnije kod svega toga jeste koji su uslovi tog konkursa, da bi mogli poljoprivredni proizvođači, firme i ostali da se prilagode tim uslovima koji su potrebni. Ono što treba još reći jeste da mera 7 ima dosta velik potencijal za jug i za centralni deo Srbije, s obzirom da je to mi atraktivan turistički kraj, tako da je on dosta onako ima potencijala. Najviše poziva dobijamo iz ovog dela Srbije za meru 7.